Ispunjen sam zadovoljstvom što sam u prilici da zvanično najavim početak kampanje koja ima za cilj promociju važnosti predškolskog vaspitanja i obrazovanja, koju smo simbolično nazvali Za blistaću vrtiću. Za razliku od prethodne godine, ove godine će se kampanja realizovati u gotovo svim opštinama u Crnoj Gori i podrazumijevat će čitav niz manifestacija poput organizacije Dana otvorenih vrata koji će biti namijenjen roditeljima, praćenog sa igranjem pozorišnih predstava u jednom broju opština, kao i drugim kulturnim sadržajima koji će biti, nadamo se, interesantni za djecu i za njihove roditelje. Naime, i ove godine realizujemo kampanju sa ciljem da pošaljemo snažnu poruku svim roditeljima u Crnoj Gori da je predškolsko vaspitanje i obrazovanje od presudne važnosti za razvoj karaktera i ukupne ličnosti njihove djece i zbog toga smo posvećeni intenzivnoj komunikaciji sa njima na ovaj način. Ove godine, dakle, kampanju realizujemo zato što želimo da, osim toga, jasno saopštimo da sva djeca koja su boravila u vrtićima postižu bez ikakve sumnje značajno bolje rezultate u nastavku školovanja nego ona koja nisu imala pristup predškolskom vaspitanju i obrazovanju, da su pripremljenija za školu, da postaju socijalizovanija i društveno odgovornija, odnosno riječju da dijete koje pohađa vrtić ima veću vjerovatnoću da sjutra izraste u zdravu i stabilnu ličnost u odnosu na ono kojem je onemogućen pristup predškolskom vaspitanju i obrazovanju. Čitave studije i brojna teorijska i empirijska istraživanja su potvrdila takve tvrdnje. Naime, istraživanje, odnosno analiza rezultata koji su postigli 15-godišnjaci na PISA testiranju, a koje je obuhvatilo 34 zemlje članice OECD-a, je pokazalo da oni koji su pohađali prethodno vrtić su postigli značajno bolje rezultate iz čitalačke pismenosti u odnosu na generaciju koja nije pohađala vrtić za čak 54 poena. A to znači da su 15-godišnjaci koji su imali pristup predškolskom vaspitanju i obrazovanju godinu i po dana formalnog obrazovanja u prednosti u odnosu na one 15-godišnjake koje nisu imali pristup predškolskom vaspitanju i obrazovanju. To nije slučajno, zato što je nebrojeno puta jasno dokazano da kognitivni razvoj ličnosti svoj vrhunac doživljava upravo u predškolskom uzrastu. Profesor James Heckman je pokazao da ako bismo $1 investirali u sve uzraste djeteta, da bi najisplativiji bio onaj novac koji je investiran u uzrast djeteta do 3. godine života, nakon toga onaj koji je investiran u predškolsko obrazovanje, pa tek onda u školsko i najmanje bi se isplatio onaj novac koji je investiran nakon formalnog obrazovanja, što sve skupa još jednom potvrđuje koliko je važan pristup vrtića djeci. Upravo je to bio jedan od razloga koji je motivisao i Ministarstvo prosvjete i Vladu Crne Gore da preduzme čitav niz aktivnosti kako bi podigli procenat obuhvata djece ranim vaspitanjem i obrazovanjem u Crnoj Gori. I u tom smislu ću biti slobodan da kažem da smo rezultatima koje smo u tom pravcu postigli u samo nekoliko godina više nego zadovoljni. Naime, procenat djece uzrasta od 3 do 6 godina koji su boravili u vrtićima je 2015. godine bio na nivou nešto većem od 50%, da bi 2018. godine taj procenat bio na nivou od 73%. Dakle, za svega nekoliko godina smo procenat obuhvata djece ranim vaspitanjem i obrazovanjem uzrasta od 3 do 6 godina podigli sa nešto preko 50% na 73%
i time smo napravili najveći regionalni iskorak. Najveći regionalni iskorak, na taj iskorak smo ponosni, ali ovom prilikom želimo jasno da saopštimo da tu nećemo stati, nego ćemo nastaviti da realizujemo sve aktivnosti kako bismo procenat obuhvata primicali onom međunarodnom standardu koji je na nivou od oko 95%. U tom smislu ćemo našu pažnju usmjeriti prije svega na 3 aktivnosti, na ulaganja u predškolsku infrastrukturu, na socijalnu inkluziju i na kvalitet znanja koje naša djeca dobijaju pohađanjem predškolskih ustanova. Kada govorimo o ulaganju u obrazovnu infrastrukturu, onda nije tajna da je prethodnih godina u tom dijelu učinjeno zaista mnogo. Zahvaljujući kreditnom aranžmanu koji je potpisan sa Bankom za razvoj Savjeta Evrope, mi smo obezbijedili nekih 17 miliona eura, zahvaljujući čemu smo prije neku godinu otvorili vrtić u Zagoriču, nedavno smo otvorili vrtić na starom aerodromu, a narednih nedelja se i formalno završavaju radovi na izgradnji vrtića u Tuzima. U taj objekat smo uložili nekih 1.700.000 eura i ta vaspitna jedinica će biti otvorena u septembru mjesecu. Želim da saopštim da smo izabrali izvođača radova za vrtić u Rožajama. Pripremne aktivnosti su već započete, a tokom ove godine, ako sve bude išlo po planu, nas očekuje početak gradnje vrtića u bloku 6, u Pljevljima i u Herceg-Novom. Naravno, znate da ovaj kreditni aranžman podrazumijeva izgradnju još nekoliko predškolskih ustanova, ali bih iskoristio priliku da vas obavijestim da smo u želji da širimo kapacitete predškolskih ustanova faktički priveli kraju dogovor o nastavku ovog kreditnog aranžmana, zahvaljujući kojem ćemo obezbijediti novih 17 miliona eura za izgradnju i rekonstrukciju postojećih predškolskih ustanova, što znači da nas u narednom srednjoročnom periodu očekuje izgradnja čak 17 što novih predškolskih ustanova, što rekonstrukcije postojećih objekata i odgovorno želim da kažem da se toliki novac nikad nije izdvajao za predškolsko obrazovanje, a to sve ova vlada svjesno radi jer smo definitivno na stanovištu da pametnije investicije od te nema. I zato izdvajamo nemali novac da bismo ambijent u kojem naši mališani borave učinili što pristojnijim i što adekvatnijim. U prethodne 2,5 godine smo otvorili oko 1.500 novih mjesta za mališane i vjerujemo da je to jedan od uzroka zbog čega smo povećali ovaj procenat obuhvata na čak 73%, što je podatak koji smo danas zvanično dobili od Monstata. Inače, poseban fokus stavljamo i na uključivanje djece iz osjetljivih grupa. U tom smislu imamo organizovane interaktivne službe koje u udaljenim područjima vrše funkciju vrtića. U Crnoj Gori ih imamo 37 smještenih u 12 opština. Također organizujemo i trosatne programe koji su dostupni za 524 djece u 9 opština u Crnoj Gori, jer želimo da otvorimo prostor za integrisanje ranjivih grupa koje do sada nisu bile uključene u cjelodnevni boravak u vrtićima. Ono što cijenim važnim da pomenem jeste i to da se i djeca repopulacije u posljednje vrijeme progresivno upisuju u redovne predškolske ustanove, što nije bio slučaj u prethodnom periodu. U svakom slučaju, mislim da je ozbiljan posao do sada urađen, ali smo svjesni da nas još dosta posla tek čeka. Ukupno u Crnoj Gori ima 136 javnih i 29 privatnih vaspitnih jedinica i želim da vas uvjerim da će Ministarstvo prosvjete i Vlada Crne Gore učiniti sve što je u njenoj moći da stvori uslove za kvalitetan rad kako državnih, tako i privatnih ustanova, jer smo i sami svjesni da od kvaliteta znanja
koje naša djeca dobijaju u tom uzrastu će zavisiti ukupan naš i ekonomski, ali bih rekao i društveni razvoj u dugom roku. Zato ove godine još jednom organizujemo ovu kampanju, zato želimo da pošaljemo poruku koliko je važno da dijete pohađa vrtić i zato ovoliki novac izdvajamo u obrazovnu infrastrukturu, a vjerujem, kako sam malo prije rekao, da pametnijeg načina za investicije od tog definitivno nema. Hvala vam.